Lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić kazao je za televiziju Pink da će se do četvrtka, kada je konstitutivna sednica parlamenta, znati u kom pravcu će se kretati Crna Gora. Dodao je da će se tada definisati parlamentarna većina. Mandić smatra da bi vladu trebalo formirati od onih koji su pobedili 30. augusta 2020. godine i dodao da su spremni da uđu u nju. U četvrtak imamo konstitutivnu sednicu Skupštine i u roku od mesec dana predsjednik Crne Gore treba da da mandat nekom od ljudi koji će da sastavi vladu. Mandatar će imati rok od 3 mjeseca da sastavi vladu, to su vremenska ograničenja koja nas čekaju. Što se tiče pregovora, mi smo otpočeli razgovore. Mi smo određene principe koji su predloženi prihvatili, oni vode razgovore i sa drugim stranama, sa manjinama. Nije na odmet podsjetiti da su predstavnici manjinskih partija ranije bili deo koalicije sa DPS-om, istakao je Mandić. Državni tužioci moraju prihvatiti javnost kao oblik nadzora nad njihovim radom, kazao je za portal Radiotelevizije Crna Gora doktor prava Aleksandar Kovačević, raniji kandidat za vrhovnog državnog tužioca. To je rekao nakon što je juče došlo do polemike o odnosu javnosti prema tužilaštvu između Ministarstva pravde i Tužilačkog saveta. Kovačević smatra da treba imati u vidu međunarodne preporuke. Izvršna vlast, ističe, ima pravo i obavezu da traži od tužilaca i sudija da obavljaju svoje funkcije na pravičan, nepristrasan, objektivan i dosledan način, tako da se osiguraju pravovremenost i efikasnost pravosudnog sistema. Pa reagovanje Tužilačkog saveta nije u skladu sa mišljenjima konsultativnog veća evropskih tužilaca. Državni tužioci imaju visoku odgovornost za poštovanje i sprovođenje ustava i zakona, zaštitu prava i sloboda ljudi, vladavinu prava i izgrađivanje pravne države. U okviru te odgovornosti moraju prihvatiti javnost kao oblik nadzora nad njihovim radom, ističe Kovačević. Podsjetimo, zbog najnovijih dešavanja u Crnoj Gori koja su uzburkala javnost, oglasio se Tužilački savet. Nezadovoljni su kvalifikacijama političkih subjekata. Apelovali su na sve političke i društvene subjekte da se uzdrže od izjava i komentara prilikom postupanja državnog tužilaštva u određenim slučajevima. Na saopštenje Tužilačkog saveta reagovalo je Crnogorsko ministarstvo pravde. Žale, kažu, zbog saopštenja koje je podržano većinom glasova. Smatraju da nijedna organizacija ili pojedinac ne treba da budu lišeni kritike i suda javnosti, a samim tim ni državno tužilaštvo. Zapadni, jugozapadni i istočni delovi zemlje bili su sinoć na udaru jakog nevremena, praćenog olujom i pljuskovima. Vanredna situacija proglašena je u 7 gradova i opština. Snažno nevreme koje je u subotu zahvatilo Srbiju nanelo je veliku štetu, lokalizovani požar koji je izbio u Zaječaru. Davor Vidović, pomoćnik načelnika uprave za vatrogasno-spasilačke jedinice, izjavio je za RTS da je do sada proglašena vanredna situacija u 7 gradova i opština. I to 2 vanredne situacije na teritoriji celog grada Novog Sada i Sremske Mitrovice i na teritoriji 4 opštine, Šid, Ruma, Irig, Sečanj i na delu teritorije opštine Požega, naveo je Vidović. On je rekao da su vatrogasci posljednjih dana reagovali 495 puta, kao i da je bilo ukupno angažovano 1186 vatrogasaca sa 454 vozila, ali i 172 pripadnika dobrovoljnih vatrogasnih jedinica. U Starom Gradsku kod Lipljana danas će biti obeležene 24 godine od masakra nad 14 srpskih žetelaca, među kojima je bilo jedno dete. Parastos ubijenima služit će episkop Raško-Prizrenski Teodosije. Predsjednik privremenog organa opštine Lipljan Milan Joksimović ističe da je zločin u Starom Gradsku ožiljak koji svaki Srbin na Kosovu i Metohiji nosi sa sobom. Za ovaj zločin niko nije odgovarao. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko doputovao je u Sankt Peterburg gde će se danas sastati sa ruskim liderom Vladimirom Putinom. Iz Kremlja je saopšteno da će Putin i Lukašenko razgovarati o bezbednosti, međunarodnoj situaciji, ekonomskoj saradnji, sprovođenju raznih programa te zajedničkom otporu pritisku ilegalnih sankcija.